Uz samoproglašeno Kosovo, BiH je jedina u regionu koja se nije našla u izvještaju Eurostata po iznosu najnižih zarada. Gdje se nalazimo u odnosu na region, a gdje u odnosu na druge evropske zemlje? Više informacija od našeg novinara Milana Kovača iz Banja Luke. Milane. Dok zvaničnici iz Bosne i Hercegovine često pominju povećanje najnižih plata, građani ne osjete gotovo nikakvo poboljšanje njihovog životnog standarda. To i ne čudi s obzirom da su najniže plate u Bosni i Hercegovini niže od minimalnih mjesečnih zarada u većini zemalja regiona. Tek kada se uzmu podaci za minimalne zarade u nekim evropskim zemljama, dobije se iznos koji je za većinu radnika u Bosni i Hercegovini misaona imenica. Uprkos činjenici da je minimalna plata u Republici Srpskoj od januara 2022. godine 590 konvertibilnih maraka, a u Federaciji BiH 543 marke, Bosna i Hercegovina se nije našla u zvaničnom izvještaju Eurostata. Onima koji su iznenađeni ovom informacijom treba pokazati podatke o najnižim primanjima, prvenstveno za zemlje regiona, među kojima su i članice Evropske unije. Sa iznosom najniže plate od 2100 konvertibilnih maraka, Slovenija je ubjedljivo na prvom mjestu od zemalja regiona. Najniža bruto plata u Hrvatskoj iznosi 1220 maraka, slijedi Crna Gora sa 880 maraka. BiH je najbliža Srbiji gdje minimalac iznosi nešto manje od 590 maraka. Ispod nas su samo Albanija i Sjeverna Makedonija gdje su najniže bruto plate 485, odnosno 469 maraka. Osnovni problem u Bosni i Hercegovini, smatra struka, jeste što se minimalna zarada određuje praktično birokratski administrativnim putem, a ne dogovorom sindikata i poslodavaca. Pored navedenog, iznos minimalne zarade mora se posmatrati i u odnosu na potrošačku korpu, koja je u Bosni i Hercegovini jedna od najskupljih. Kad se uporedi sa potrošačkom korpom koju sindikat evidentira, ta minimalna plata praktično je četvrtina jedne potrošačke korpe četvoročne porodice. Statistika građanima ne znači puno. Ne žele, kažu, poređenje sa drugim zemljama, već napredak ove u kojoj živimo. Ništa nije dobro. Ništa ne može se živjeti od ove. Plate ljudi nam idu odavde. Mladi, naročito, plate su niske, obećavaju povećanje, povećaju 10 maraka, a inflacija i ovo sve 30-40 maraka, 30-40%, šta da se radi, ništa, ne može se živo ostati. Poražavajući podaci, kako ćemo živjeti sa tako malom platom? Ne možete li popraviti standard preko noći? Ne možete li očekivati veću platu ako nemate bolju privredu? Znači, ako bude bolja privreda, više zaposlenih, bit će i veća plata. A najniže zarade u nekim zemljama Evrope trenutno su za građane Bosne i Hercegovine samo misaona imenica. Najvišu minimalnu zaradu ima Luksemburg, 4414 konvertibilnih maraka. Minimalac u Irskoj je 3471 marka. Slijede Holandija sa 3373 marke i Belgija sa najnižom platom od 3200 konvertibilnih maraka. Na začelju prema podacima Eurostata su Letonija i Bugarska. Svako ko vidi ove podatke, jasno mu je koliko smo daleko od evropskog prosjeka. Analitičari kažu da prvo moramo očistiti sopstveno dvorište i uraditi nešto za radnike. Prva mjera koja bi pomogla jeste smanjenje opterećenja na plate. Građani Bosne i Hercegovine koji rade za ove plate, nažalost primorani su tražiti i dodatne poslove i na taj način porodici obezbeđivati opstanak. Dok god je tako, nije ni čudo što svoju budućnost sve češće traže van ove države.